Jedan je pacijentkinja primljena na vaskalno odeljenje kardiohirurške klinike u Nišu sa povredama, odnosno amputacijom noge, u stabilnom stanju postoperativno. Drugi pacijent, suprug, je smešten na grudnoj hirurgiji sa tada sumnjom na povrede grudnog kosti, međutim u stabilnom stanju je i on sad. Troje dece, jedna devojčica i dva dečaka primljena su na dečju hirurgiju bez bitnih povreda, samo sitne grlotine, tako da svi pacijenti dobro. Želim da kažem da je klinika i klinički centar, zahvaljujući organizaciji koja je data i od našeg generalnog direktora, pokazala još jednom da je u stanju, sposobna i spremna da pruži vrhunsku zdravstvenu zaštitu najteže ugroženima i bolesnima i povređenima, što je izuzetno važno, pogotovo ako se zna da smo na važnom koridoru 10. Ono što je jako bitno da je pružena zdravstvena zaštita na najvišem nivou i da su oni zadovoljni i to nas sve raduje. A ono što je najbitnije je da postupamo kao ljudi kad je ovako teška situacija, kad je porodica u ovako teškoj situaciji, njima pored ove zaštite je bitna i ta moralna podrška. S druge strane smo spremni kao grad da pružimo i svaku drugu, pa i materijalnu podršku do dolaska njih u njihove porodice i u njihove zemlje.